من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed alejhisselam kaže: Allah dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Al-Hafid. Onaj koji ponižava. Onaj koji ponižava svoje robove, koji to zaslužuju. Ovo je ime najbolje spominjati zajedno sa imenom suprotnog značenja Ar-Rafi, jer zajedno znači da Allah svoje robove i ponižava i uzdiže.